Kad ti ko na dlanu bude, ti je gledaj, uživaj, ćuti i pjevaj. Ja ćutim, malo tebi pjevam, u ritmu srca od kucaja svog. Rijeka Bosna to suzom radost teče, jer ti si zenica oka mog. Općina Zenica je u proteklih nekoliko godina doživjela značajne pozitivne transformacije. Jedan čovjek, desetine dobronamjernih ruku za, a nekolicina zlonamjernih protiv, stotine dana rada na pripremanjima projekata, na hiljade radnih mjesta te milioni investicija, slika su Zenice danas. Za ovaj grad dugo vremena poslije rata vezao se epitet sivog grada. Nažalost, u bosanskim pa i u europskim okvirima Zenica je slovila za nerazvijenu sredinu sa potpuno devastiranom privredom. Krenuvši od sada već davne 2005. godine, desilo se nešto što je za mnoge bilo nezamislivo. Naglo, veliko i korisno buđenje Zenice, njene privrede, sporta, edukacije i svih pozitivnih segmenata života u tom gradu. Prije svega se pristupilo izgradnji putne infrastrukture koja je osnovni preduslov za uspješan biznis. U putnu infrastrukturu uložene su desetine miliona konvertibilnih maraka, što dovoljno govori koliko se radilo na ovom polju. Već 8 godina načelnik Zenice je gospodin Husein Smajlović. On je, zahvaljujući predanom radu na prošlim izborima, dobio oko 90% glasova. Iza njega, kao prvog čovjeka grada, stoje stotine projekata koji su ili realizovani, ili se realizuju, ili će se u skorijoj budućnosti realizovati. Inicijativa, samo inicijativa, pokretanje projekata, kažemo, ja moram naglasiti da je ponovo jednu onu tešku riječ, Zenica ima sve preduslove da se raspada, jer proletarijat je ovdje se stegao u vrijeme bivše Jugoslavije, tako da ljudi su se uzdali u te fabrike koje su radile i na osnovu toga živjeli. Znači, mi imamo sreću da danas imamo razborita čovjeka na čelu općine i općinsko vijeće koje sve to jako dobro vodi i organizuje. Dobro su stvari pojednostavili. Ono što mislim da je važno je zapravo naša odluka da umjesto priče o nemoći, umjesto priče o krivici, umjesto priče o optuživanju druge, da okrenemo stvari u pozitivnom pravcu. To je jedna stvar. Druga stvar je važno je da imate viziju. Važno je da znate šta želite, kakve su potrebe građana, šta su savremeni trendovi, u kom pravcu ide razvoj Europe i svijeta, ako hoćete. Takva djelovanja, takav način nastupa ne čeka da neko nešto donese, on se sam bori da donese, ne traži da ide u Europu, nego dovodi Europu ovdje, svijet i ostalo. Tako da je to pozitivna stvar za Zenicu i Zenica ima perspektive dok imam takvih ljudi. U startu su se naravno tražili investitori jer se prepoznalo šta je to ono što je bitno za daljnji razvoj. Povoljna poslovna klima za poslodavce jedan je od ključnih faktora razvoja biznisa. S konačnim ciljem privlačenja investitora, izgradnje pozitivne poslovne klime i dobrog partnerstva od strane općine Zenica, formirana je lokalna razvojna agencija ZEDA. Agencija ZEDA, Zenička razvojna agencija, je formirana odlukom vijeća i već punih 8 godina intenzivno djelujemo na realizaciji politike općine Zenice u oblasti privrednog razvoja. Konačan cilj svih naših aktivnosti jeste podrška, preko podrške projektima općine Zenica, povećanje broja zaposlenih. Jedan od kapitalnih projekata općinske vlasti je osnivanje poslovne zone Zenica 1. Otvaranjem pomenute poslovne zone otvoren je put za nove investicije, što vodi ka otvaranju novih radnih mjesta. Zenica se otvaranjem poslovnog inkubatora predstavila kao sredina otvorena za investiranje. Poslovna zona Zenica 1 danas broji veliki broj firmi koji tu rade. Tačnije, riječ je o 36 firmi u kojima je zaposleno oko 800 radnika.
Dakle, projekti koje realizujemo su prije svega usmjereni ka poboljšanju poslovnog ambijenta. Prvo bih spomenuo ispred svih poslovnu zonu u kojoj se trenutno nalazi oko 36 kompanija, od toga 20 u samom biznis inkubatoru. Radi se o nekim manjim privrednim kompanijama koji zapošljavaju oko 100 zaposlenih, a ostatak su veće privredna društva koja zapošljavaju oko 700, znači ukupno 800 zaposlenih. U poslovnoj zoni se također nalazi i centar savremenih tehnologija u okviru kojeg formiramo tehnološki park. Mislimo da je po profilu i po namjeni prvi ove vrste u BiH, sastavljen iz 3 odjeljenja koja u svom radu fokusiraju se na energetsku efikasnost i održivi razvoj, metalni sektor i drvopreradu. Načelnik općine Zenica je 3 puta biran za najnačelnika. O njegovim uspjesima općine koju vodi i o konkretnim razlozima dodjele priznanja najnačelnik govori direktor regionalnog izbora, najmenadžer jugoistočne i srednje Europe Pane Škrbić. Grad Zenica ne da je probuđen, nego je ponovo postao uzavreli grad. Zenica je u samom vrhu. Za 8 godina koliko je Husein Ismailović načelnik općine Zenica, on je 3 puta dobio priznanje najgradonačelnik, odnosno najnačelnik opštine. Posljednje 2011. godine u decembru u Banja Luci, u Banskom dvoru je također dobio to priznanje i to ćete imati prilike da vidite na ovom slajdu. Suština njegovog odnosa prema funkciji gradonačelnika da je on nije shvatio kao činovničku funkciju i kao većina načelnika do tada, do njegovog perioda, što su je tako shvatali i prihvatali. Ne smatrao, i mislim da je to ispravno, to jedino ispravno, smatra Zenicu i opštinu Zenica kao jednu firmu, kao jednu kompaniju koju je on menadžer. I sa svojim idejama, svojim znanjem, svojom sposobnostima, svojom voljom, svojim inicijativama mogao je on da programi taj jedan i drugi mandat da, što ga po znaku navoda, prespava i da to. A ne, on je nemiran duh koji je 24 sata radio to i zato imamo takve rezultate ko što imamo. Važno je da smo mi uspjeli za 8 godina bitne odluke o gradu, njegove budućnosti, izmjestiti iz metalurškog kompleksa i više se tamo neće nikad donositi, ja se nadam u bitne odluke za ovaj grad, nego da će donositi u općini, u općinskim vijećima, da vi grad razvijate u njegovoj ukupnosti, da vas podjednako interesira ili sa podjednakim žarom se borite za sportske terene, koji za privredne zone. S jedne strane i s druge strane da u tim velikim projektima ne budete zaboravili malog čovjeka i njegove sitne potrebe, koje su od njega najveće, veće nego sve vaše ukupne društvene potrebe. Pored mnogobrojnih privrednih objekata koji su izgrađeni u cilju privlačenja investitora, tražila se i dodatna promocija grada. To je, činjenica je, urađeno kroz sport i sve ono što je aktuelna vlast na čelu sa načelnikom Smajlovićem uradila. Ulažući u sportsku infrastrukturu, Zenica je ubrzo postala sportski centar Bosne i Hercegovine. Kapitalnih projekata u Zenici je mnogo. Jedan od najvećih i najbitnijih je svakako Zenička arena. U ovo veleljetno zdanje utrošeno je oko 38 miliona konvertibilnih maraka. Zato što pamtim vrijeme kad se plašila praktično prolaz preko Kambrilovića polja, kad je nekad ova arena bila neki san svih, pogotovo nas, mladih sportaša. Kako je došao gradonačelnik Husein Ismailović, da je zenički sport doživio svojevrsni procvat, ne mogu biti ni subjektivna ni objektivna. Dakle, svjedok sam, ja sam nekako u toj priči u Zenici tih posljednjih godina bila, dolazila, zaista je odlazila, ali mislim da je zenički sport krenuo tu nekom uzlaznom putanjom i da općinske vlasti čine sve ono što oni zapravo i mogu da taj zenički sport dođe do izražaja. I evo vidite, omogućilo se sportašima, znači i košarkašima i košarkašicama i rukometašima da se i treniraju u areni. Evo, fudbaleri su i zbog reprezentacije, prvenstveno zbog sebe, dobili vrhunski stadion, tako da se mora biti na kraju krajeva zahvalno za sve ovo što je učinjeno, da bi se mi mogli baviti onim i da radimo ono što zaista volimo. Nezaobilazni su i 3 rekonstrukcije Bilinog polja. Svim Zeničanima je to od izuzetno velike važnosti. Ima i onih koji svakodnevno bdiju nad novim terenom. To su Čelikovi vjerni navijači, robijaši.
Naša dva sagovornika su cijeli život posvetili čeliku i slove za popularnije navijače među Zeničanima. Pa, Ronaldo je jedna posebna priča za sebe. Znači, radim taj posao gdje sam ga i upoznao i vidio i vidio sam ga baš bili smo bliski u nekom kontaktu, malo smo i popričali, tako, a dosta me nažucirao to, ali evo sad neće imati više razloga, pogledajte ovo je neki zelena srđada naša, evo. Kao što znate, stadion Bilno polje nije vlasništvo nogometnog kluba Čelik, nego je vlasništvo opštine Zenica i kao takvi, znači, oni isti ulažu svoj novac da bi ovaj stadion poprimio nekakav izgled evropskog stadiona, znači. Huso Smajlović pada u red najvatrenijih navijača Čelika, robijaša, ne svojom veličinom normalno, nego svojom ljubav prema klubu i dokazuje to do sad. A Husein Smajlović samim tim potezom što je izdvojio, znači, pare iz budžeta opštine da se ovaj stadion uljepša, da dođe na taj neki evropski nivo, dokazuje, zapravo još jednom ponavljam, koliki je robijaš, koliki je Bosanac. Naši robijaši su uz Liverpool i ne znam još neki najbolji navijači na svijetu. Ono što meni nekad smeta kod njih je malo viška izgovorenih riječi. Koliko je rekonstrukcija Bilinog polja važna, govore i pozitivni komentari kako u Zenici, tako i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Gospodin Husein Smajlović je čovjek od riječi. Sve što je do sad obećao, meni ispunio je. Jer ja sam rekao da još se ne zna gdje ćemo da igramo, pošto nije bilo uslova u tom trenutku ni u Zenici, a u Sarajevu pogotovo. Zvao me isti dan telefonom i rekao, ništa ti ne brini, ja ću sve da uradim da reprezentacija igra na Bilnom polju. I zaista sve što je obećao uradio je. Bitno je pomenuti da je u 2006. otvoreni atletski stadion koji je koštao oko 4 miliona konvertibilnih maraka. Naravno, uz sve ovo, realizovano je još niz izgradnji manjih, ali nikako manje bitnih sportskih objekata. Prije svega sa izgradnjom gradske arene, za koju je trebalo i hrabrosti i vizionarstva da se uđe u takav projekat, jer smo imali prije toga objekat koji je 20 godina bio konzerviran u centru grada nezavršen. Nakon, znači, izgradnje arene, Zenica je dobila atletski stadion na kojem je održano balkansko prvenstvo u atletici. Nakon toga dobila je FIFIN centar, znači, u kojem su 2 igrališta, 2 sportska terena i svi sadržaji koji su potrebni za nogometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine, odnosno sve selekcije nogometne reprezentacije za njihove pripreme i nastupe na svim takmičenjima. Stadion Bilno polje je već 3 puta rekonstruisan. Trenutno, znači, zadnja rekonstrukcija koja je napravljena je takva da je stadion dobio 3 zvjezdice, znači status UEFA-nog stadiona sa 3 zvjezdice. Upravo je završena rekonstrukcija travnjaka sa ugradnjom grijača, čime je Bilno polje postalo najmoderniji stadion u okruženju Bosne i Hercegovine. Imidž Zenice od nekadašnjeg sivog grada preobražen je u grad veselih boja, čistih ulica i vidljivog napretka. Gradske ulice su rekonstruisane, Trg Alije Izetbegovića je dobio novo ruho, a s druge strane rijeke Bosne netaknuto je ostalo Kamberovića polje. Ono je i danas, baš kao što je bilo nekada, mjesto za odmor i razgovor uz ugodnu šetnju. Kamberoviće polje će ostati, znači, poluča Zenice, centralni gradski park, jedan kvalitet koji je jako teško naći u svijetu, da imate, znači, u centru grada jednu ovakvu zelenu oazu koja je otprilike pristupačna svim građanima Zenice na isti način. Znači. Pored velikih ulaganja u urbani dio grada, dosta novca je uloženo u ruralna područja. Putna infrastruktura je u većini slučajeva obnovljena, telefonske linije uveliko osposobljene, a skoro sva ruralna područja imaju pristupe najmodernijim sadržajima poput interneta, kablovske televizije i ostalih ugodnosti. Općina Zenica aktivno pomaže i poljoprivrednu proizvodnju kroz dodjelu plastenika, rasadnog materijala te kroz mnoge druge nezanemarive segmente. Zahvaljujući razumijevanju Huse Smajlovića, kojim je pomogao minimalnim sredstvima, jednostavno da ne odustanem od svega. Ja sam podigao plastenik, kupio, postavio. Krenite se
proizvodnje koja je intenzivna, koja omogućava da sa što manje rada, sa što manje nesigurnosti i rizika obezbijedite egzistenciju sebi i svoje porodice. Pored toga, i zato ja stimulišem te ljude, ohrabrujem i upućujem i da kogod se opredeli da mu to bude osnovno za ima podršku od općine. Uz to, takvi primjeri povlače za sobom i druge, i onaj kojima nije poljoprivreda osnovno zanimanje. Kako reče jedan od naših sagovornika, ne trebam mnogo pričati, dovoljno je gledati i vidjeti zeničko buđenje. U naselju Lukovo polje izgrađen je još jedan stambeni objekat gdje je ciljna grupa bila boračka populacija. Jeste, u predgrađu u Lukovom polju izgrađene su stanovi za boračke kategorije, između ostalog i za naše kategorije. Mi smo riješili najteže socijalne probleme. Za one u starijoj životnoj dobi izgrađen je centar za stara i iznemogla lica, a općina Zenica se oduvijek brinula i za one najmlađe, pri čemu posebnu pažnju pridaje kontinuiranom pomaganju djeci bez roditeljskog staranja. Oni koji su svoje živote dali za ovaj grad i državu su dobili spomenik u samom centru grada, tačnije na trgu Alije Izetbegovića. Vječno će tu spavati imena naših sugrađana koji su živote dali za odbranu grada, dostojanstva Zenice, Zeničana i Bosne i Hercegovine. Za naš porodice šehida i poginulih boraca je veoma važna bila izgradnja ovog spomen obilježja u općini Zenica. Mi u mjesnim zajednicama na području općine Zenica imamo za svaku mjesnu skoro zajednicu izgrađeno spomen obilježja, ali ovo je centralno obilježje poklon grada Zenica, građanima Zenice za vječno sjećanje na stradanje u 92. i 95. godine. Tako da će ovo biti opomena u centralnom dijelu grada i hvala načelniku koji je izgradio i hvala općini Zenica koja je isfinancirala, a načelniku koji je imao ideju za ovakvo spomen obilježje. Ovaj spomenik ostaće tu da prkosi godinama, ali i zlikovcima. Ostaće tu u centru grada da nas sve podsjeća na one koji će vječno spavati na zeničkom kamenom spavaču. Radilo se mnogo na obezbjeđivanju krova nad glavom za one koji to nisu bili u stanju sebi priuštiti. Nekada ne baš tako popularne barake u Zeničkoj Blatuši su srušene, a Romi koji su tu živjeli su dobili veoma moderno zdanje novih stambenih objekata. U prethodnom periodu otvoren je i muzej grada koji je dobio veleljetnu zgradu. Troškovi izgradnje muzeja su iznosili oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Također je veliki projekat bio i otvaranje centra za podsticaj i razvoj i ranu intervenciju za djecu sa posebnim potrebama. Društveni domovi u mnogim mjesnim zajednicama su obnovljeni i stavljeni u upotrebu. Dosta njih se koristi za urede mjesnih zajednica kao i za namjene mladih. Jedan od najvećih poslijeratnih projekata u Bosni i Hercegovini je termoelektrana u Zenici. Ovaj projekat će prema najavama koštati blizu 500 miliona konvertibilnih maraka. Donijeće nova radna mjesta i u velikoj mjeri će puniti budžet općine. Realizacijom ovog projekta Zenica će zauvijek riješiti problem daljinskog grijanja, a zagađenje će biti svedeno na minimum. Projekat glavne gradske magistrale GGM nije potrebno posebno predstavljati.
Plava voda je generacijski projekat koji povezuje nekoliko općina Federacije Bosne i Hercegovine. Plava voda je prvi regionalni, ozbiljan regionalni projekat u Bosni i Hercegovini i zato je pod posebnom paskom svih međunarodnih institucija. Ja i gospodin Lendo, tadašnji načelnik općine Travnik, i ja preokrenuli situaciju, reafirmirali postojanje regionalnog preduzeća Plava voda, vodili čitav rat da vratimo koncesiju, vratili smo i sad uključili smo EBRD, uradili projektnu dokumentaciju, uradili studije, ponuđena nam sredstva, utvrdili trasu, idejni, glavni projekat, ekološke i sve druge saglasnosti i utvrdili da bi kompletan projekat dovođenja plave vode za 5 općina Travnik, Novi Travnik, Vitez, Busovac i Zenicu koštao ukupno oko 20 milijuna eura. Zastali smo u ovom momentu, čekamo da prođu izbori iz jednog vrlo prostog razloga. Što nemamo sagovornika u općini Travnik, jer oni samo zahtijevaju da ne ulože ni marku, a da dobiju 51% vlasništva na formiranom preduzeću. Ukoliko dalje nabrajamo, tu je projekat daljinskog grijanja, zatvaranje deponije Siđe kao i sanacija klizišta, skoro završen nogometni centar Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, kao i mnogi drugi. Projekti koje trenutno planiramo, koje pripremamo, znači to je prije svega izgradnja azila za napuštene životinje, čime bolesne napuštene životinje sa gradskih ulica i gradskih područja ćemo smjestiti u azil za napuštene životinje. Zenica u posljednjih nekoliko godina grabi naprijed krupnim koracima i u samom je vrhu lokalnih zajednica na Balkanu. Ono na čemu trenutno radimo i što želimo u budućnosti da napravimo kao također jedan kvalitet koji treba jednom modernom gradskom centru kao što je Zenica, jeste izgradnja gradskih bazena, znači rekonstrukcija izgradnja prije svega olimpijskog bazena koji bi bio za aktivne sportiste, za plivače i vaterpoliste i izgradnja jednog velikog rekreacionog bazena sa toplom vodom koji bi omogućio da se bazeni koriste puno duži period nego što je to sada, znači u periodu možda od marta do oktobra mjeseca sa toplom vodom kao kvalitet koji trebaju svi građani grada. Treba u što kraćem roku eliminirati zagađenje zraka i treba još više otvoriti prostor za investicije i stvaranje novih radnih mjesta. Mi smo i do sada prednjačili u ovom drugom, mi smo poznati po tome što investitora sve potrebne informacije dobiju na prvom sastanku, što sve uvjete, procedure vrlo brzo i energično obavljamo, što se 300 i nešto ljudi koji radi u općini Zenica stavi na raspolaganje u pomoći svakome onome koji želi realizirati svoj projekat u Zenici, ali mislim da treba raditi i još više. Svi segmenti Zenice razvijaju se velikom brzinom, što daje sigurnost svima. Nadajmo se da će Zenica nastaviti svoj razvoj istom, a ako ne i bržom putanjom. Na kraju treba istaknuti da je Zenica već sada grad u kome želimo živjeti.